22 stepena u Kuršumliji. I naredna tri dana pretežno vedro, dakle sve do kraja sedmice, dosta sunca u našem regionu. Bićemo pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, oblaci će se premeštati severnije preko severnih delova Panonske linije. Na temperaturnoj mapi vidimo da struji ova topla vazdušna masa u naše predele i dalje podiže temperaturu. U petak i za vikend živu termometri do 26 stepeni. Promen vremena meteorolozi najavljuju na Uskrs posle podne, dakle krajem dana severozapad Srbije biće zahvaćen nešto svežijim vazduhom, očekuje se na oblačenje, pojačan vetar i tek ponegde slaba kiša. Svetopliji vazduh stiže u naše krajeve i zato će u petak u Beogradu biti pretežno sunčano i 5 stepeni toplije nego danas. Jutarnja temperatura 10, najviša dnevna 25 stepeni. Slična prognoza važi za Novi Sad, temperatura ujutru 7, najviša dnevna 25 stepeni. I u Kragujevcu veliki dnevni temperaturni hod, jutarnja temperatura 4, najviša dnevna čak 23. U Nišu najtoplijem delu dana 26 stepeni, u Prištini 22. Evo kako se vreme prognozira za naredni period. A promenljivo aprilsko vreme nije samo na Balkanu, već u Sjedinjenim Američkim Državama. Hladan vazduh iz Kanade stigao je do Michigana i države Illinois.